pitati, naime, koji smo mi čimbenik u Europskoj uniji? Dakle, očekujemo od Brisela da brine i o našim interesima na kraju krajeva, nacionalnim, sad malo da proširimo tu temu, i nacionalni interesi, odnosno briga o njima također su jedan od važnih dijela vašeg programa. Da, to je prvi problem. Jer ako ih nećemo štititi mi, pretpostavljam da neće ni Brisel. Ne, zapravo je jedna iluzija da uđemo u Europu i sve će biti dobro. Nužni uvjet je da uđemo u Europu, jer mi smo Europa, trebamo poslovati, surađivati, ali da bi to mogli moramo imati iste standarde proizvoda, moramo imati iste standarde institucija da možemo komunicirati, da se zna agencija za hranu iz neke zemlje u Europi, da ima i agencija za hranu u Hrvatskoj, da postoji iste standarde ispitivanja, testiranja i tako dalje. Što bi nam se inače moglo dogoditi? Pa inače bi se moglo dogoditi ovo što smo malo počeli oživljavati. Ove godine je bilo na izvozu drveta i sad ako nemamo tog izvoza, nije on nešto značajan u Hrvatsku, ali ipak značajan 20%, nama bi se taj izvoz prepolovio. Onda bi de facto bili totalno gurnuti. Dobro, sad kad gledamo Grčku u vezi Europske unije, što će se dogoditi s Europskom unijom? Hoće li ovo imati kakve posljedice? Pa naravno da će imati posljedice. Ovo nije problem samo Grčke, ovo je problem cijele Europske unije, jer zapravo koncept Europske unije, iako je ona startala kao Europska ekonomska zajednica, ona nije zamišljena kao ekonomska organizacija država, nego je zapravo cilj Europske unije bio da se političko ujedinjenje Europe kroz ekonomske procese, kroz ekonomske organizacije i kroz euro. Tako da ovi političari u Briselu su zaboravili u tom građenju Europske unije i u želji da čim prije stignu do političkog ujedinjenja Europe, nisu pazili na kriterije, ekonomske kriterije ujedinjavanja, nisu pazili čak ni na političke kriterije, nisu pazili na različite kulture, povijesti naroda koji se ulaze u Europsku uniju, a što se tiče eura, nijedna mediteranska zemlja nije zadovoljavala uvjete za prihvaćanje euro, odnosno za zamjenu svoje valute za euro. Da, recite. Da, i sada recimo isto vrijedi nominalno 1 euro iz Grčke, 1 euro iz Njemačke, samo što iza jednog grčkog eura ne postoji realna vrijednost od 60 centi, a iza jednog eura iz Njemačke postoji realna vrijednost od 110 centi. I sad kad su ti svi računi se pokazali gdje Grci imaju velike dubioze dugove, a Njemci imaju suficite, sad bi Njemačka i svoji suficita trebala pokriti dugove Grčke. Budući da Europa nije postala jedna familija kao što su to postale Sjedinjene Američke Države i budući da svaka država ima zasebno svoje financije, svoje vanjske dugove, sad bi Njemci trebali platiti grčke dugove, a kad bi ih platili to bi se vidjelo u proračunu. Kad je u proračunu, onda njemački glasač i građanin vidi da plaća poreze, da plaća dugove Grčkoj i onda politika gubi izbore. Da ne bi politika izgubila izbore, oni sad traže neke kombinacije da pokriju grčke dugove, a da se to ne vidi u nacionalnim proračunama, jer ko se za to odluči izgubit će izbore. Zato je najbolje rješenje po meni da priznaju grešku u uvođenju eura i da naprave put izlaska Grčke iz eura, da Grčka uvodi svoju nacionalnu valutu i onda ta valuta koja će kotirati, koja će konkurirati ili kotirati i nuditi se na financijskom tržištu Europe ili svijeta, onda će Grci vidjeti stvarno svoju vrijednost koliko rade i koliko zarađuju. Ako vide kroz drakmu da malo zarađuju, onda će morati malo više raditi. A ovako ispada da i sada Njemci, Francuzi tjeraju da rade ili da smanjuju plaće, mirovine i svoje standarde. Ali vi tražite od političara da priznaju da su krivi, teško. Da, da. Oni će sad pokušati da taj trenutak odgode što je moguće kasnije, bez obzira što svako odgađanje proizvodi sve veće štete i gubitke. Ali takva je politika i niko neće da prizna svoju grešku dok je na vlasti. Tu je problem te taštine ili sada... Tako i kod nas, znači.